Postoje brojne definicije koje pokušavaju da definišu šta je to rak dojke. Nijedna definicija u cijelosti, potpuno, zaokruženo ne može da definiše šta je ovo oboljenje. Svaka djelomično, parcijalno, obasjava jedan dio istine. Meni se učinila najprihvatljivija definicija koja kaže da je rak dojke, karcinom dojke, zloćudno oboljenje žljezdanog aparata dojke, nastalo zloćudnim preobražajem našeg normalnog tkiva dojke iz nama nepoznatih razloga. Dakle, jedna ćelija dojke, od koja ili više ćelija dojke iz nama nepoznatih razloga, istih onih ćelija od kojih je građena naša dojka, podivlja, izgubi svoju kontrolu, počinje da se nekontrolisano da se dijeli, pravi svoje kćerke ćelije prave svoje kćerke ćelije prave svoje kćerke ćelije i tako se sve to uvećava dok na kraju ne nastane nešto što mi nazivamo čvor u dojci, guta, guka, tumor, to su sve sinonimi za jedno te isto. Dakle, rak dojke nije ni zarazan, ni prelazan, nego nastaje od naših ćelija, naših ličnih ćelija od kojih su građene, naše ličnih stanica od kojih su građena naša dojka. Zašto? Ne znamo zašto do toga dolazi. Zajedno sa pokušajem da se definiše šta je to rak dojke, ljudi su pokušali da definišu kako se on razvija, kako se širi, odnosno kako ubija. Tako su s kraja 19. i početka 20. vijeka postojale Halstedove teorije koje su tvrdile da je rak dojke lokalno oboljenje i da sav problem kreće sa dojke, šireći se na ostale dijelove organizma i kasnije uništavajući te druge dijelove organizma, parališući funkcije koje rukovode ti drugi dijelovi organizma, praktično dolazi do smrti. Halstedove teorije su bile tačne, ali djelomične, jer nisu mogle da odgovore na brojna pitanja. Tako da se 50. godina prošlog vijeka pojavljuju Hellerove teorije, Fischerove teorije, koje kažu da rak dojke je lokalno oboljenje, ali čitav organizam kao sistem boluje, to znači od glave do prijeti. Tačno je da je izvor svih problema dojka, ali čitav organizam reaguje i odgovara na bolest. Ni ove teorije nisu kompletne, pa se danas s početka 21. vijeka čini da istina leži u čitavom spektru Hellerovih teorija koji kaže da rak dojke je i lokalno, rak dojke je i sistemsko oboljenje. Kod jednih pacijenata više lokalno, a manje sistemski, kod drugih pacijenata to je više sistemski, a manje lokalno. I mi danas tako i liječimo pacijente. Liječimo ih lokalno, operacijom, zračenjem, liječimo ih sistemski, kemioterapijom, hormonskom terapijom i drugim oblicima terapije. Mi ljekari volimo da objektiviziramo, odnosno da relativiziramo određena oboljenja. Ta nauka u medicini naziva se epidemiologija. To je nauka u medicini koja igrom brojki pokušava da prezentira, da dočara jedno oboljenje. Tako cifre kažu da će 24% svih zloćudnih oboljenja kod žene otpast na rak dojke. Dakle, svaki četvrti tumor koji se registruje unutar ženske populacije čini rak dojke. Jedna četvrtina svih zloćudnih neoplazmi, mi kažemo. Isti podaci kažu da će u Sjedinjenim Američkim Državama, koji imaju nešto više od 300 miliona stanovnika, godišnje oboliti 192 hiljade žena od raka dojke. To znači za 15 minuta samo u Sjedinjenim Američkim Državama, jednoj velikoj zemlji, nastane 4,5 novih slučajeva karcinoma dojke. Isti podaci govore da će 36 hiljada žena izgubiti bitku sa ovom bolesti u toku jedne godine u istoj toj državi. To znači da će za ovih 15 minuta o kojima smo malo prije govorili, jedna žena izgubiti bitku sa ovom bolešću.
To nam govori da je rak dojke vrlo često oboljenje i cijenjeći tu činjenicu, Svjetska zdravstvena organizacija proglasila čitavo 21. stoljeće, ne sedmicu borbe, ne mjesec dana, nego stoljećem borbe protiv raka dojke, sa konačnim ciljem da se pojavnost ovog oboljenja, mi kažemo incidencija ovog oboljenja, smanji za nekih 15 godina na kraju ovog stoljeća, na kraju ovog vijeka, i to bi bilo idealno. Kad je Bosna i Hercegovina u pitanju, mi, nažalost, nemamo tačne podatke za pojavu raka, o brojevima oboljeli od raka dojke, jer nemamo jedinstven registar, takozvani nacionalni registar za rak, u kojem bi bila evidentirana sva zločudna oboljenja, pa tako i oboljenja dojke. Ipak, iz određenih epidemioloških formula, na neka 3,8 miliona koliko pretpostavljamo da nas živi u Bosni i Hercegovini po zadnjem popisu, možemo da procijenimo da će se godišnje pojaviti negdje oko 2600 slučajeva novih karcinoma dojke, i to 1600 u federaciji i nešto manje od 1000 u Republici Srpskoj. Nama u zdravstvenom sektoru ovi podaci su važni da znamo što nas čeka, kako da se organizujemo, kako da se postavimo kad je dijagnostika i tretman ovog oboljenja u pitanju. Dakle, rak dojke praktično predstavlja jedan najčešću zločudnu tvorevinu ženskog roda, nego jedan od najčešćih zločudnih tumora ljudske rase. I na kraju, ono što je jako važno napomenuti, dok se inače rak kao entitet, kao klinička definicija, prije pojavljivo kod starijih žena, danas ta životna dob polako pada. To znači da rak dojke više ne pogađa svu populaciju starih žena, nego predstavlja ozbiljan problem i za mnogo mlađe žene, padajući i čak i ispod 50 godina, dakle period u prosječne starosti, što znači da rak dojke pogađa ženu koja je i radno aktivna, koja je ekonomski sposobna, koja je stup porodice, nanoseći na taj način ne samo medicinski, nego mi danas govorimo o raku dojke kao javno medicinskom problemu.